180 Subotičana dobilo posao u call centru kompanije Studio Moderna. Predsjednik vlade Vojvodine otvorio call centar kompanije koja u Srbiji i Mađarskoj posluje pod sloganom Top Shop, kupovina iz fotelje. Na ekonomskom fakultetu svršeni srednjoškolci polagali prijemne ispite. Očekuje se da sva budžetska mesta budu popunjena već u prvom krugu. Od sutra počinje da važi novi sistem parkiranja u Subotici. Umjesto dosadašnjih 7, bit će 4 zone. U toku su radovi na magistralnom putu M22 od Subotice do Starog Žednika. Radi se deo trase od Verušića do izlaza iz Starog Žednika. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko Televizije. 180 Subotičana dobilo je posao u call centru kompanije Studio Moderna u Subotici. Predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić otvorio je call centar kompanije koja u Srbiji i Mađarskoj posluje pod sloganom Top Shop, kupovina iz fotelje. Subotički call centar kompanije Studio Moderna je najbrže otvoreni centar na nivou grupacije koja zapošljava 5000 ljudi u 23 države na teritoriji centralne i istočne Evrope. Dobar dan, Bojan Pajtić pored telefona. Evo, zovem iz call centra. Simboličnim uspostavljanjem telefonske veze sa klijentima koji kupuju iz fotelje preko Top Shopa, predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić pustio je u rad subotički call centar slovenačke kompanije Studio Moderna, koja u Srbiji radi pod sloganom Top Shop, kupovina iz fotelje. Vlada Vojvodine pružila je značajnu podršku ideji i realizaciji ovog projekta. Ogroman je značaj ove kompanije. Ne samo zbog toga što će 180 porodica naći svoju egzistenciju zahvaljujući postojanju ovog call centra, nego i u tome što ovakva multinacionalna kompanija koja je lider u 23 zemlje samim otvaranjem svoje kompanije ovde daje signal drugim investitorima širom Evrope i sveta da je Vojvodina poželjna destinacija za investiranje, za ulaganje. Pored toga, naši proizvođači naći će mogućnost da na brži, jednostavniji, efikasniji način prodaju svoje proizvode. Subotički call centar kompanije Studio Moderna je najbrže otvoreni centar na nivou cele grupacije. Ne samo da smo otvorili, što bi se nekadašnjim jezikom reklo, ovaj call centar pre roka, već je ovo najbrže otvoreni call centar u celom sistemu Studio Moderna, od svih 23 zemlje u kojima poslujemo. Za samo 40 dana od ulaska u ovaj prostor do ovoga što danas vidite, je ostvareno naporom naših ljudi u kompaniji, ali bez podrške grada Subotice i vlade Vojvodine i fonda, naravno, do ovoga ne bi danas došlo. Ukupno 180 Subotičana, koliko ih je zaposleno u subotičkom call centru Top Shopa, opsluživaće klijente koji kupuju iz fotelje u Srbiji i Mađarskoj. Čak i pre nego što je prvi telefon zazvonio, mogu reći da smo dobili nekoliko poziva od kompanije u Mađarskoj koji su čule za ovu našu inicijativu i koji bi želele da provere sposobnosti i mogućnosti Subotice i Vojvodine za slične modele ulaganja. Otvaranje call centra najavljeno je pre mjesec i po dana. Ovaj centar je novi član grupacije koja zapošljava preko 5000 ljudi. Mislim da smo kao grad pokazali jednu zavidnu brzinu, pokazali jednu susretljivost koju pokazujemo inače prema svim investitorima, a posebno mi je zadovoljstvo da smo ovde danas u, nadam se, prvoj fazi realizacije ovog projekta i da će neki prostor ovde u Komšiluku za nekih nekoliko meseci predstavljati jedan novi objekat i nešto slično ovome što će značiti neka nova radna mesta. Studio Moderna je vodeća kompanija u oblasti direktnog marketinga sa predstavništvima u 23 države na teritoriji centralne i istočne Evrope. Sedište kompanije nalazi se u Sloveniji. Studio Moderna Srbija osnovana je novembra 1996. Osnovna delatnost je teleshopping. Prisutna je na svim značajnim komercijalnim TV stanicama pod sloganom Top Shop, kupovina iz fotelje.
Odluka Narodne banke Srbije o obaveznom depozitu od 30% za sve kredite u evrima izuzev stambenih, kao i o povećanju obaveznog učešća za stambene kredite na 20% počela je da se primenjuje danas. Kako je ranije objavljeno na sajtu Narodne banke Srbije, cilj mera je smanjenje rizika koji proizilazi iz visokog učešća kredita odobrenih u stranoj valuti ili u dinarima sa deviznom klauzulom. Banka može fizičkom licu odobriti kredit koji je indeksiran deviznom klauzulom, ali samo pod uslovom da je valuta obaveze evro. Učešće od 30% se ne odnosi na kredit u dinarima koji nije indeksiran deviznom klauzulom i kreditnu karticu. Predstavnici poslovnih banaka ocenili su da će zbog odluke Narodne banke Srbije da uvede obavezan depozit od 30% na kredite u evrima doći do smanjenja tražnje za tim kreditima. Vlada se protivila odluci da se poveća učešće na stambene kredite sa 10 na 20%, ali je Narodna banka Srbije istrajala u svojoj odluci. Ministar životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja Oliver Dulić smatra da će se ta odluka loše odraziti na građevinski sektor koji je i onako snažno pogođen ekonomskom krizom. Guverner Narodne banke Srbije Dejan Šoškić je međutim rekao da odluka nije stroga i da banke treba da odobravaju kredite onima koji mogu da ih vrate, odnosno da kredite uzimaju oni koji su sposobni da na dugi rok te kredite otplaćuju i da budu upoznati sa rizicima koje takve pozajmice nose. U Srbiji su cene struje, gasa i drugih goriva, kao i troškovi poštanskih usluga, telefona, faksa, održavanja ličnih vozila, najniži među 37 evropskih zemalja, objavio je Evropski statistički zavod Eurostat. Cene obuće, odeće i potrošačke elektrotehnike u Srbiji su blizu proseka Evropske unije i više su nego u većini zemalja regiona. Od Srbije su jeftinije i Albanija, koja je na 50% proseka Evropske unije, kao i Bugarska sa 51%, ali treba imati u vidu da je plata u Srbiji među najnižima u Evropi, objavio je portal Euraktiv. Prema nedavno objavljenim podacima, u Srbiji su u martu prosečne plate bile 357 evra, u Makedoniji 330, Hrvatskoj oko 750, Sloveniji oko 980, Slovačkoj oko 770, a u Crnoj Gori oko 480 evra. Kada je reč o hrani, piću, odeći i obući, u Srbiji su u odnosu na Evropsku uniju najjeftiniji alkoholna pića i cigarete, 49% evropskog proseka. Kada je reč o hrani i bezalkoholnim pićima, indeks cena u Srbiji je 65% evropskog proseka. Cene odeće i obuće u Srbiji su blizu evropskog proseka sa indeksom cena od 98, odnosno 96% proseka Evropske unije. Srbija je ubedljivo najjeftinija po cenama struje, gasa i drugih goriva i indeks cena je 47% evropskog proseka. Po cenama nameštaja i podnih i zidnih obloga Srbija je na 56% evropskog proseka, dok je indeks cena kućnih aparata 86% proseka, a potrošačke elektrotehnike 94%. Cena komunikacije u Srbiji značajno je jeftinija nego u drugim zemljama Evropske unije, iznosi 39% proseka EU. Troškovi komunikacije obuhvataju poštanske usluge, opremu za telefoniranje i telefaks, kao i usluge telefoniranja i faksa. Kada je reč o restoranima i hotelima, Srbija je na 54% evropskog proseka. Pokrajinski sekretar za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju dr. Atila Čengeri razgovarao je sa ambasadorom Savezne Republike Nemačke u Beogradu Wolframom Masom. Tokom posede ambasadora Nemačke Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju, bilo je reči o mogućnostima za realizaciju zajedničkih projekata u zdravstvu između Vojvodine i Nemačke. Ambasador Mas je istakao spremnost u pogledu pomoći našoj pokrajini da unapredi svoje kapacitete u oblasti zdravstva, a u cilju našeg približavanja najvišim standardima u zdravstvenoj zaštiti koje treba da osete korisnici zdravstvenih usluga. Na Ekonomskom fakultetu u Subotici tokom prepodnevnih časova održan je prijemni ispit za svršene srednjoškolce. Na ispit je izašlo blizu 800 studenata, što je nešto manje u odnosu na prethodne godine, ali će svih 400 budžetskih mesta biti popunjeno u ovom ispitnom roku. Za sledeća dva ispitna roka ostalo je još 200 slobodnih mesta, a druga dva kruga održat će se u septembru. Većina studenata koji su napustili amfiteatar pre isteka vremena imala je osmeh na licu zbog činjenice da su zadovoljni urađenim ispitom. Oni koje smo anketirali to su i potvrdili. Po meni super, ja sam zadovoljna. Pomislio sam ok, radila, sve smo radila, ćemo imati rezultat. Zadovoljan sam dobro, nije bilo puno teško, možda čak i upadnem na budžet, nije bilo baš puno teško.
Ispit je polagan u dve smene, a polagalo ga je nepunih 800 sada već bivših srednjoškolaca. Na fakultetu kažu da će u prvom krugu biti popunjena budžetska mesta kojih ima 400, od toga 55% u Subotici i 45% u Novom Sadu. Ako bi se posmatrala situacija na univerzitetu u Novom Sadu u celini, znači ekonomski fakultet u grupi fakulteta društvenih nauka i dalje prolazi veoma dobro, međutim treba imati u vidu da su ovo generacije 92. 93. godište kada je natalitet u Republici Srbiji značajno opao. Osim toga, nažalost, ova ekonomska kriza i uopšte naša svakodnevna situacija je takva da mnogi roditelji nisu u mogućnosti da samostalno finansiraju školovanje svoje dece. Jedan deo, znači zaista veoma dobrih đaka, pogotovo gimnazijalaca iz Novog Sada, odlazi na studiranje u inostranstvo. Sljedeće dva kruga održat će se početkom i krajem septembra, a slobodno je ostalo još 200 mesta. Na fakultetu se nadaju da će do 1. oktobra i ta mesta biti popunjena. Sinoć je održana tribina o poljoprivredi u prostorijama Demokratske stranke Srbije u Subotici. Predavač je bio profesor Miša Dimitrijević, koji je istakao da su propuštene godine kada je trebalo ulagati u agrar, a naročito u Subotici. Program Demokratske stranke Srbije zasniva se na promjenama odnosa u poljoprivredi, tačnije jačanje manjih poljoprivrednika. Mi se zalažemo za udruživanje poljoprivrednih proizvođača, čime direktno želimo da afirmišemo i zaista afirmišemo male poljoprivredne proizvođače, da ih ojačamo, učinimo konkurentnim, pogotovo u ovoj situaciji kada se oni susreću sa monopolima u poljoprivrednoj proizvodnji, čime se dodatno obezvređuje ono što oni teškom mukom proizvedu. Želimo da i mali i srednji, a veliki poljoprivredni proizvođači već jesu, budu svoji na svome, da gazduju sa svojom proizvodnjom i da gazduju sa svojim finansijskim sredstvima. Zbog toga se zalažemo za neograničeno i sa što manjim uplitanjem države horizontalno i vertikalno kooperative za zadrugarstvo. Vlada Vojvodine utvrdila je program mera za unapređenje poljoprivrede putem savetodavnog rada poljoprivrednih stručnih službi, kao i godišnji program korišćenja sredstava iz budžetskog fonda za šume na teritoriji pokrajine. Program mera za unapređenje poljoprivrede putem savetodavnog rada poljoprivrednih stručnih službi Vojvodine utvrđeni su poslovi koji se odnose na pružanje saveta poljoprivrednim proizvođačima tokom cele godine u svim oblastima i biljne i stočarske proizvodnje. Za ovu namjenu planirana su sredstva u iznosu od 100 miliona dinara, za realizaciju osnovnog programa 87 miliona 500 hiljada dinara i 12 miliona i 500 hiljada dinara za posebne programe. Sredstva budžetskog fonda za šume autonomne pokrajine Vojvodine planirana su u iznosu od 381 milion dinara, utvrdila je vlada Vojvodine, a koristit će se tokom ove godine za pošumljavanje, melioraciju degradiranih šuma i šikara, prevođenje izdanačkih šuma u viši uzgojni oblik, negu i održavanje šumskih zasada, proizvodnju šumskog semena i šumskog sadnog materijala, zaštitu šuma i šumskih zasada, posebno od požara, izgradnju šumskih puteva, izradu planskih dokumenata, naučno-istraživački rad, monitoring šuma i druge poslove u ovoj oblasti. A vlada Vojvodine razrešila je dužnosti direktorku Instituta za javno zdravlje Vojvodine Mariju Jeftića, završioca dužnosti postavila Vladimira Petrovića, specijalistu epidemiologa koji će tu funkciju obavljati u narednih 6 mjeseci. Jeftićeva je razrešena jer odlukom vlade Srbije je postavljena za pomoćnika ministra zdravlja, saopšteno iz pokrajinske vlade. Istovremeno, zbog prelaska na novu dužnost, pokrajinska vlada dužnosti je razrešila i Momčila Milovića, dosadašnjeg direktora Fonda za kapitalno ulaganje Vojvodine. Umjesto Milovića za VD direktora tog fonda postavljen je Nebojša Malenković, koji će tu dužnost preuzeti sutra, 1. jula. Vlada Vojvodine je osnivač Instituta za javno zdravlje kao i Fonda za kapitalna ulaganja. Od sutra počinje da važi novi sistem parkiranja u Subotici. Umjesto dosadašnjih 7, bit će 4 zone, a u Prvomajskoj ulici počinje da se naplaćuje parking u okviru žute zone. U toku su i radovi na postavljanju rampi na Mlečnoj pijaci, odnosno na uvođenju novog sistema naplate parkiranja. Do završetka radova vozači će parking mesta moći da koriste kupovinom parking karata ili elektronski slanjem SMS poruke na broj 9242, koja važi za celu žutu zonu, ili na broj 9246, koja podrazumeva celodnevno parkiranje u žutoj i plavoj zoni.
Ladislav Sabo iz Subotice svaki dan koristi usluge parkinga. Puno putuje i kada uporedi cene parkiranja sa drugim gradovima u zemlji, Subotica se svrstava među skuplje gradove. Smatra da je parking preskup i nada se da će se sa smanjenjem broja zona napraviti red u parkiranju. Ne, to je problem što nema ljudi radno mjesto da bi zaradili. Kad bi zaradili, ne bi to bio skupo, ali ja kad odem neki drugi grad i nađem parking, ne pitam koliko košta, samo da nađem i da sam bezbedan. Ali ovdje u gradu, u mom gradu, mislim, skupo mi je. Novina je uvođenje dnevnih karata za crvenu, žutu i plavu zonu, koje se u buduće, osim na kioscima, mogu kupiti i putem SMS-a. Dnevna karta u crvenoj zoni iznosi 300 dinara bez vremenskog ograničenja, a 190,80 dinara u žutoj plavoj zoni isto bez vremenskog ograničenja. Ukoliko kupite dnevnu kartu u crvenoj zoni, imate pravo da parkirate ceo dan na istom mjestu. Naši građani mogu zaista da rastereti, poenta je čitave priče bila da se rastereti strogi centar grada. Znači da ostavimo u strogom centru grada žutu jednu zonu, što smo stavili, znači, kod otvorenog univerziteta, znači da građani mogu neograničeni broj sati biti i naravno da im bude čak i jeftinije. Parking karte kupljene po staroj ceni, kao i parking karte za narandžastu, belu i ljubičastu zonu, koje su ukinute, važe do 31. jula. Na šalterima za reklamaciju u parkingu mogu da se zamene uz doplatu za predviđenu zonu. U toku su radovi na magistralnom putu M22-1 od Subotice do Starog Žednika. Radi se deo trase od Verušića do izlaza iz Starog Žednika. Deonica koja se radi je dugačka 6 km, a izvođač radova je kompanija Bojput. Radovi su počeli 23. maja i do sada je utrošeno 10.000 metara kubnih peska, 17.000 tona tucanika i ugrađeno 12.000 tona bitunosećeg sloja. Preostalo je još da se asfaltira deonica i ugradi 6.000 tona materijala. Investitor je javno preduzeće Putevi Srbije, a rok za završetak radova 20. jul. Investicija košta 200 miliona dinara. Pored postavljanja novog sloja asfalta, radi se i na uređenju autobuskih stajališta, bankina i proširenju puta sa 6 na 7,10 metara. Radi se o proširenju puta sa 6 metara, dosadašnja širina puta je bila 6 metara na 7,10. Radi se iz više segmenata, jedno je samo to proširenje puta, druga faza je bila skidanje završnog sloja asfalt betona na postojećem putu, treća faza je bila ojačanje kolovozne konstrukcije na postojećem putu i izrada BNS-a na proširenju. I završni sloj asfalt betona koji se radi sa polimer bitumenima, koja je najsavremenija tehnologija. Dakle, ako idete za Novi Sad starim putem, budite oprezni, a ako idete autoputem, naoružajte se GPS-om. Od sutra će zbog izvođenja radova na rekonstrukciji Zrenjaninske petlje na autoputu E75 za saobraćaj biti zatvoreno isključenje sa autoputa E75 iz pravca Subotice ka Novom Sadu, saopštili su iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Alternativni pravac za sva vozila iz smera Subotice ka Novom Sadu je preko Temerinske petlje. Iz Puteva Srbije podsjećaju da sve dosadašnje izmjene režima saobraćaja ostaju i dalje na snazi. A to znači da su zatvorena isključenja na autoput E75 iz smerova Novi Sad-Beograd, Novi Sad-Subotica i isključenja sa autoputa E75 iz smerova Beograd-Zrenjanin i Subotica-Zrenjanin. Mole se učesnici u saobraćaju da obrate pažnju na postavljenu privremenu saobraćajnu signalizaciju i prilagode brzinu kretanja postojećim uslovima. Od sutra do nedjelje u Subotici na Paliću će se održati 13. međunarodni susret Oldtimer vozila. Organizator je udruženje ljubitelja starih motornih vozila Oldtimer iz Subotice. Očekuje se oko 100 izlagača iz Srbije, Mađarske, Hrvatske, Slovenije i drugih zemalja iz okruženja. U subotu u 17.30 na Gradskom trgu planirana je izložba automobila, a u 13 časova u Velikoj Vesnici će se dodeliti nagrade. U nedjelju ujutru se kreće na putovanje do Tivta. Mi smo se vezali na 40 baš iz razloga što se kod nas u Srbiji u gradu vozi, u gradovima vozi jako puno vozila koja su stara 30 godina. Jav. Zato smo mi promjerili tu granicu. Što se tiče dešavanja ispred gradske kuće, to je standardno svake godine, znači glasanje,
Ja vas sad pozivam, sve pozivam da dođu, da pogledaju, vrlo je interesantno, uvijek bit će neki folklor tu i bit će glasanje za najljepša vozila koja će biti, odnosno učestvovati ove godine na tom 13. međunarodnom susretu oldtimer vozila. Da još jednom ponovimo, dakle, dodjela nagrada je u 20 časova u Velikoj većnici Gradske kuće. Idemo dalje. Pod imenom Silvestera Levajija u jesen 2010. raspisano je međunarodno takmičenje u pevanju mjuzikla u rodnom gradu ovog vrsnog muzičara. Cilj audicije jeste da se omogući nadmetanje mladih talenata iz najrazličitijih zemalja, gradova sveta, prvenstveno putem dela autora mjuzikla mađarskog porekla Silvestera Levajija. Takmičenje se odvija u tri kruga. Četvrtfinala se organizuju u dva azijska grada i 9 evropskih gradova u organizaciji lokalnih partnerskih ustanova. Od više stotina, pa čak i 1000 takmičara, stotinjak stiče pravo nastupa u polufinalu u Subotici, koje će se održati sutra na letnjoj pozornici na Paliću. Finalisti će morati izvesti solo tačke i duete iz mjuzikla Silvestera Levajija pred stručnim žirijem, koji će biti sastavljen od poznatih stručnjaka. Vreme je za sportske informacije. Talentovani mladi subotički sportisti gde god da odu na lep način predstavljaju grad, klub, a pre svega sebe. Jedan od njih je i teniser Spartaka Nemanja Subanović, koji je učestvovao na prestižnom međunarodnom turniru u Puli. Nemanja je turnir završio u osmini finala. Bez obzira što nije uspio da se plasira u samu završnicu, mladom Subanoviću u mečevi u Puli su iskustvo više. Naravno da sam zadovoljan, pobedio sam Julija Crespa Padilu iz Španije, Adama Nefa iz Sjedinjenih Američkih Država, Luku Đurđevića iz Bosne i Hercegovine i njih sam pobedio. Počeo sam malo da se odmaram, a moj naredni turnir je turnir u Senti do 10 godina. Turnir u Hrvatskoj bio je za dečake uzrasta do 10 godina. Treba napomenuti da su na turniru učestvovali najbolji dečaci iz svojih zemalja. Pored igranja mečeva, organizatori su se potrudili da svim takmičarima, trenerima i roditeljima budu na raspolaganju. Podršku igračima iz Srbije, kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji, dao je i selektor Fed tima Dejan Vraneš. Tako da, sa jedne strane mi je žao jer Nemanja je stvarno mogao više, a sa druge strane, ako na jednom svjetskom, najjačem svjetskom turniru u toj kategoriji, ako je samo 4 dečaka otišlo dalje, ja stvarno mogu biti zadovoljan. Tenis je prilično surov sport za decu u ovom uzrastu. Znači, u nekim drugim sportovima deca tek kasnije moraju da se dokazuju, imaju više vremena, više prostora. Ovdje to kreće od samog početka, kreću turniri, kreće borba za nekakav plasman na rang listama. Ako ne radite jedno vrijeme, svi oni drugi brzo napreduju, kasnije teško je uhvatiti korak s njima i puno djece radi po više sati dnevno. Za Nemanju nema pauze, za vikend ga očekuju novi teniski izazovi. Muško odbojkaška seniorska reprezentacija Srbije zabeležila je 7. pobedu u C grupi 22. svjetske lige. Srbija u Novom Sadu u prvoj utakmici 6. vikenda pobedila Argentinu sa 3-1 po setovima 25-18, 23-25, 25-18 i 25-22 posle 101 minuta igre. U najvažnijim momentima imali su izabranici Igora Kolakovića značajnu podršku sa tribina. Uspeli su da osvoje 3 boda i približe se Argentini na tabeli na samo 1 poen razlike. Utakmica u Beogradu biće odlučujuća. Srbija je za plasman na finalni turnir u Poljsku i to sa prve pozicije potrebna maksimalna ili pobjeda od 3-1. Srbija i Argentina će drugu utakmicu 6. vikenda C grupe svjetske lige odigrati večeras od 20 časova u dvorani Pionir u Beogradu. Moram prvo reći, jedna izuzetno teška utakmica, znali smo, zato što i nama i njima trebaju stvarno bodovi. Ovo je onako što smo rekli, posljednji voz za odlazak u samu Poljsku. Izuzetno važna pobjeda, moram pohvaliti stvarno novosadsku publiku koja je došla u duplo većem broju nego prvu utakmicu i dala stvarno jedan dobar zadatak publici u Beogradu. Sa pobjedom u 3-0 i 3-1 mi ćemo biti prvi od grupi, nećemo gledati opstale grupe kako prolaze, znači zavisit ćemo samo od sebe što nam je svakako cilj. I došli smo maltene do tog cilja, iako smo igrali stvarno jako loše ove godine, imamo već 4 poraza, međutim eto, došli smo do toga da uz našu publiku i uz jednu pobjedu 3-0 ili 3-1 bićemo da budemo prvi i da ispunimo cilj da idemo na finalni turnir. Muška kadetska reprezentacija Srbije startovala je maksimalnom pobedom na Balkanskom prvenstvu koje se održava u Turskoj. Srbija u Istanbulu u meču prvog kola B grupe savladala Bugarsku sa 3-0.
Veoma lako i rezultatski ubedljivo kadeti Srbije su na otvaranju Balkanskog prvenstva u Turskoj savladali vršnjak iz Bugarske. Tokom sva tri seta Srbija je diktirala tempo i imala veliku rezultatsku prednost. Selektor Milan Đuričić je pružio šansu svim igračima i svi su osvajali poene. Najefikasniji igrač u redovima naše reprezentacije bio je odbojkaš subotičkog Spartaka Luka Medić. Srbija će u drugom kolu B grupe igrati protiv Bosne i Hercegovine. Nakon današnje kiše, sutra nas očekuje promenljivo vreme, kažu prognostičari. Evo detalja. Sutra nas očekuje umereno oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 16, a maksimalna dnevna 20 stepeni Celzijusovih. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na srčane i hronične bolesnike, pa im se preporučuje adekvatno odevanje, da poslušaju savete lekara i smanje svoje aktivnosti. Očekuju se tipične meteoropatske reakcije, ali u blažoj formi. Svim učesnicima u saobraćaju se savetuje maksimalna pažnja. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. 180 Subotičana dobilo posao u call centru kompanije Studio Moderna. Predsednik vlade Vojvodine otvorio call centar kompanije koja u Srbiji i Mađarskoj posluje pod sloganom Top Shop, kupovina iz fotelje. Na ekonomskom fakultetu svršeni srednjoškolci polagali prijemne ispite. Očekuje se da sva budžetska mesta budu popunjena već u prvom krugu. Od sutra počinje da važi novi sistem parkiranja u Subotici. Umesto dosadašnjih 7, bit će 4 zone. U toku su radovi na magistralnom putu M22 od Subotice do Starog Žednika. Radi se deo trase od Verušića do izlaza iz Starog Žednika. Ovim i ostalim informacijama više čitajte, gledajte i komentarišite na www.ueko.rs. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka i Ueko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.